we expect most social enterprise to come from new startups. And that means that many people have no experience with business or social responsibility, and therefore they need to be trained in some very quite basic business skills. We have spent a lot of time in the UK training directly people, who are, in their 20s, in their 30s, who may be interested in forming. And I would myself think that we in the UK need to put a little bit more emphasis on making social enterprise part of the general curriculum of business studies, for example, both in high school and in college. Kada govorimo o obrazovanju za društveno poduzetništvo u Hrvatskoj, moramo reći da smo tek u nekoj početnoj fazi i da dosta zaostajemo zapravo za zemljama u okruženju. Primjerice Italija i Austrija već dugi niz godina imaju razvijene sisteme obrazovne edukacije za društvene poduzetnike. Što se tiče formalnog obrazovanja u Hrvatskoj, trenutno 3 fakulteta rade na razvoju kurikuluma i obrazovnih programa. To je Ekonomski fakultet u Zagrebu, Ekonomski fakultet u Osijeku i Sveučilište u Puli, gdje zapravo Ekonomski fakultet u Osijeku izabraju i razvijaju više nekakve kurikulume i treninge vezane uz općenitost društveno poduzetništvo, dok Sveučilište u Puli razvija kurikulum vezano uz mjerenje društvenog učinka, odnosno društvenu reviziju. Vezano uz neformalno obrazovanje, već dugi niz godina imamo cijeli niz suportivnih organizacija, dakle od međunarodne organizacije NEST, koja preko svojih godišnjih natječaja pokušava kroz vlastitu metodologiju provući što veći broj organizacija civilnog društva, zatim kroz različite nevladine organizacije poput Akta iz Čakovca, Slapa iz Osijeka, Zdravog rada iz Splita pružaju povremeno cikluse edukacije, cikluse treninga za društveno poduzetništvo i društvene poduzetnike. Ono što bi se danas moglo reći da je manje više strukturirano je razvoj, odnosno razvijanje jedne platforme, mreže suportivnih centara u Republici Hrvatskoj. Riječ je o Centru za ekodruštveni razvoj ili skraćeno CEDRA, koja će kontinuirano pružati usluge informiranja, edukacije i savjetovanja za društvene poduzetnike i društvena poduzeća. I to već zapravo započevši negdje od jeseni.